بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Draga braćo i cijenjene sestre, večeras ćemo uz Allahovu pomoć govoriti o pričama. Nekoliko priča ćemo spomenuti, priča koje trebaju da budu takve da nama poraste iman, da nam se poveća ubjeđenje, da čvršće vjerujemo u Allahu dželešanu obećanje. Jer priče koje su za razonodu, a nemaju praktičnog efekta, ne mogu biti toliko važne kao što su priče od kojih se povećava iman i znanje. I zato najvažnije sa čim vjernik treba da ima kontakt kada su u pitanju priče, jesu one priče koje će mu značiti za iman na dunjaluku i za njegov status ahiret na onom svijetu. I ono što je veoma često i zapaženo kod vjernika i vjernica jeste da iako ih je Allah odabrao i učinio ih vjernicima, da veoma često kada čitaju Kur'an ili Allahovu knjigu ili osjećaju udaljenost od Allahove knjige, tako da ne osjećaju da Allahova knjiga mnogo puta kada je čitaju govori im o stvarnosti, nego kao da je to nešto odsječeno od stvarnosti. Nema mnogo veze sa stvarnošću. Ili čitaju je sa željom da se približe, ali uglavnom sa željom da budu ustrajni u čitanju Kur'ana ili sa željom da s čitanjem Kur'ana za svaki harf imaju nagradu. Dok primarni cilj Kur'ana nije to, nije ni jedno ni drugo. Nije puko čitanje Kur'ana ili puko prazno vjerovanje u Kur'an, ako se tako može reći, dakle, da samo kaže se, već da se Kur'an čita tako da pouka se uzme s jedne strane, a s druge strane da stvarno ljudi vide kroz Kur'an kako se približava Allahu dželešanu praktičnom primjenom kur'anskih ajeta u životu, u svakodnevnici. I zbog toga je važno da taj vakum, ta praznina koja često postoji između velikog broja vjernika i vjernica i Kur'ana se prevaziđe i da se dođe bliže Kur'anu, da se Kur'an bolje može razumjeti. Da bi se to desilo, da bi prevazišli tu prazninu, da bi se približili Kur'anu na bolji, efikasniji način, da bi veza sa Allahovom knjigom bila čvršća, potrebno je da znamo nekoliko stvari. Nisu to, braćo i sestre, pitanja mnogih kuranskih nauka ili mnoga pitanja koja tretira kuranska nauka ili kuranske nauke. One jesu tu da pomognu razumijevanju Kur'ana. Jesu tu da približe, ali ako bismo uzeli i rekli ljudima čitajte kuranske nauke, a kuranske nauke, na primjer, napisane su u knjigama koje su obimnije od Kur'ana. El Itqan od Sujutija, štampani u 4 i više tomova. Subhanallah. I treba učiti jedan dio koji nije arapski jezik da bi se čovjek približio Kur'anu. Nije to bio cilj ni onih koji su pisali knjige o kuranskim naukama, niti je to cilj onoga što je potrebno da bi se Kur'an razumio. Isto tako, nije nužno da čovjek detaljno poznaje arapski jezik da bi mogao da razumije Kur'an i praktično ga primjeni u svom životu. I zato ćemo, braćo i sestre, večeras odpočeti sa pričama, odnosno jednom surom koja nosi naziv priče ili kazivanja, El Kasas,
koja se ne tumači, ne tefsiri tako često, koja predstavlja jedan dio Kur'ana koji je itekako važan i koji predstavlja glavninu Kur'ana, jer kazivanja, ona predstavljaju glavninu Kur'ana. To nisu ni propisi, niti su to stvari koje se tiču vjerovanja u onaj svijet. Jer, kao što kaže značajan broj učenjaka, kada, naročito kada tumače suru Al-Ikhlas, za koju je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, ona vrijedi trećinu Kur'ana. Kažu, kako trećinu Kur'ana, tako kratka sura sa 4 ajeta, a preko 6000 ajeta. U čemu je ta vrijednost trećine? Pa trećine je u tome što ona govori o jednom aspektu, jednom segmentu Kur'ana, to je vjerovanje u Allaha. Drugi je, kažu, onaj koji se tiče propisa, a treći je onaj koji se tiče kazivanja o vjerovjesnicima, odnosno kazivanja o onima koji su vjerovali u Allaha i primjenjivali to u svom životu, na čelu sa Allahovim poslanicima, i onima koji su mu se suprotstavljali, odnosno onima koji nisu htjeli vjerovati i šta je bilo posljedica njihovog nevjerovanja na ovom svijetu i na onom svijetu. Tako da ova sura je jedna od sura koja predstavlja primjer kazivanja u Kur'anu, ali primjer kazivanja koja nose velike pouke. Te pouke su značajne svakom od nas pojedinačno, a značajne su za nas kao dio ummeta koji živimo ovdje na ovim prostorima i značajne su za ummet u cijelosti. I ako budemo doista shvatili i primijenili ove poruke, onda možemo individualno i kolektivno i kao ummet napredovati kroz primjere ili pouke iz ove sure, kao i sa ostalim surama. Ovu suru uzvišeni Allah otpočinje sa jednim načinom koji je zastupljen na samom početku Kur'ana. Uzvišeni Allah kaže: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ta sin mim." Tilka ayatul kitabil mubin. Ta sin mim, tri harfa. Odnosno, ovo su nazivi harfova arapskog jezika, harfova od kojih se sastoji Allahova knjiga, koji su tu da ljudi kažu i shvate da onaj koji je objavio ovu knjigu, koja je sastavljena od tih 20 i nekoliko harfova i predstavlja jednu mu'džizu, da ljudi trebaju uzeti to kao pouku i, budući da ne mogu doći sa nečim sličnim, povinovat se onome što se nalazi u ovoj knjizi. I zato, kada se kaže Ta Sin Mim, za one koji ne znaju, nekoliko sura otpočinje sa ovim harfovima zasebnim. Sura Bekara otpočeta je sa Elif Lam Mim. Ova sa Ta Sin Mim. Da kada čitate Kur'an, možete da naučite 17 harfova ako ste pročitali Kur'an. I u ovome je podstrek za one koji nisu naučili arapsko pismo da krenu putem učenja arapskog pisma, jer učenje čitanja arapskog pisma je jedan od važnijih koraka da čovjek lijepo, tečno, ispravno čita Allahovu knjigu. A ako čovjek nauči ispravno čitati Allahovu knjigu, onda je može ispravno i razumjeti. Oslanjati se isključivo na ono što se nalazi u udžbenicima za početnike nije nešto što priliči ozbiljnim vjernicima i vjernicama. Trebaju se na tom polju potruditi da prevaziđu prepreku nesposobnosti ili nemogućnosti da čitaju arapski tekst, naročito, braćo i sestre, u vremenu kada je to olakšano. Većina vas, vjerujem da govori bar dva jezika. Pored svog maternjeg, govori bar još jedan jezik.
engleski ili njemački ili neki drugi jezik. Zato što je u našem vremenu olakšano učenje stranih jezika. Ali ljudi, kada je u pitanju posao, naučit će i kineski ako treba. Kada je u pitanju odlazak u Njemačku, naučit će, završit će kurs i za B1 i za B2, pa ako treba i više. Zbog dunjaluka. A kada je u pitanju Allahova knjiga, zadovolje se sa tim da čitaju prijevod i da znaju proučiti Fatihu i dvije sure da bi mogli ispravno obaviti namaz. Dobro, to je u redu, ali ambiciozan vjernik i vjernica trebali bi da idu više, trebali bi da nauče više. I zato podstičemo svakoga da nauči više. Ta sin mim, tilke ajatul kitabil mubin, ovo su ajeti knjige jasne. Ovdje se koristi pokazna imenica tilke. Tilke doslovno znači ono. Dakle, pokazna zamjenica za nešto što je udaljeno. Kao da se hoće reći nekim ljudima, to što vi čujete od ajeta i mislite da je daleko, to su ajeti knjige jasne. I zato često, iako se radi o pokaznoj zamjenici koja ukazuje na daljinu, prevodi se ovo su ajeti knjige jasne, jer bi trebali da budu bliski onima koji je čitaju. Knjige jasne, prvo, jasna je, nema nejasnoća. U načelu, Kur'an je jasan. U načelu, Kur'an je jasan. Postoje određeni ajeti koji mnogim ljudima nisu jasni, koji se tretiraju u ulemanskim krugovima. To je mali broj ajeta. Većina ajeta je jasno. I zbog toga ne bi trebalo da predstavlja problem primjena tih ajeta u životima ljudi. Međutim, praktično, posebno u našem vremenu, mnogo se ljudi žale, ja nisam shvatio, nismo shvatili, pa je li tako, nije li tako. A razlog tome je ono što će doći sljedećem, u sljedećem ajetu, kada uzvišeni kaže netlu alejke min nebe i Musa u Fir'aune bil haqi li qaumi yu'minun. Mi ti kazujemo vijesti o Musau i Faraonu istinite za one koji vjeruju. Pa na prvom mjestu ova istina koju Allah objavljuje, ona je istina i pouku iz nje uzimaju oni koji čvrsto vjeruju. Oni koji čvrsto vjeruju, što više vjeruju, što je njihovo vjerovanje čvršće, njima je Kur'an jasniji. Nemaju dvojbi. Pa je usko vezano jedno sa drugim. Čvrsto vjerovanje u Kur'an i da je Kur'an jasan. Ko ne vjeruje čvrsto? Sumnja, sumnjići, pa jeste tako, nije tako, kod njega ne bude jasno. Da znamo, braćo i sestre, da mi, ako nismo dovoljno jakog imana, da trebamo raditi na prvom mjestu da otklonimo od sebe ono što sami sebi u glavama svojim stavimo da je prepreka, da nije jasno. To su naročito pitanja koja ili oko kojih postoji konsenzus kod učenjaka. To su jasna pitanja. Bez obzira što su došli neki ljudi u našem vremenu i postavili upitnik nad nekim stvarima islama i nad nekim stvarima Kur'ana, pa ispalo je da nisu, nije njima jasno, a inače jasno. Pitanje hidžaba, pokrivanja žena, pitanja nasljedstva, pitanja poslaničke misije, pitanja onoga što je bilo dozvoljeno samo poslaniku alihi salatu wasalam, poput više ženstva ili nekih drugih stvari, to su pitanja koja su jasna. Kada čovjek čvrsto vjeruje, nema problema sa tim. Ali ako se tako može reći, nadojen ili ljepše rečeno, odrastao u ambijentu, u društvu u kojem su te stvari nepoznate ili u kojem te stvari nisu prihvaćene,
onda čovjek dovodi u pitanje ispravnost ili sumnja u dosljednu tačnost ovih ajeta, upravo zbog toga što je on odrastao u društvu u kojem takve vrijednosti ne bi trebale da postoje. Pa ukoliko je iman jak, onda Kur'an postaje jasan, sve jasniji. Što kažu, samo se kazuje šta znači. Druga stvar je što čovjek više čita Kur'an. Kur'an postaje jasniji. Zato što Kur'an ima jednu osobinu, a to je da on želi i voli da mu se čovjek posvijeti i preda. Pa kad mu se čovjek posvijeti, on što mu se više posvijetiš, više ti se otvara. Više ti daje svojih plotova. Ti hoćeš nešto na brzinu, kao neki sendvič koji pojedeš, uzmiš sendvič i hoće da se najede, da to bude sve lijepo, ukrasno, ne može. Mora fino da se napravi i servira ručak ili večera da bi čovjek u potpunosti uživao u ručku ili večeri. I slično tome je i sa Kur'anom. Ova sura, da bismo je shvatili, braćo i sestre, moramo da shvatimo kontekst u kojem je objavljen. I za svaku suru, za svaki kur'anski ajet, da bismo razumjeli, odnosno da bismo shvatili kako možemo određenu suru, određene kur'anske ajete, da primijenimo u životu. Odnosno, na koji način možemo da uporedimo stanje u kojem se mi nalazimo i ono što je spomenuto u Kur'anu, moramo da znamo kontekst u kojem je objavljen određen broj ajeta, kontekst u kojem je objavljena određena sura. Ako ga ne budemo shvatali ili ne budemo znali, već samo krenemo čitati kur'anske ajete bez ikakvog konteksta, možemo izvući neke pouke, ali te pouke će biti minimalne. I zato je važno da znamo kontekst svake sure ili svake skupine ajeta kada su u pitanju duže sure. Pardon. Ovo je drugačije od onoga što se spominje kao povod objave. Povod objave je jedna stvar. Znate li šta je povod objave? Nešto se desi i onda Allah povodom toga objavi određene ajete. To je povod objave. Povod objave može nam približiti kontekst, ali povod objave i kontekst nije isto. Zašto? Zato što povod objave je jedna stvar u cijelom kontekstu dešavanja. Samo jedna stvar. I zato je veoma važno da spoznamo kontekst svake sure, kada, kako, zbog čega je objavljena, kojim okolnostima, da bismo shvatili njene poruke, da bi te poruke bile na našem srcu upečatljivije. Ova sura, braći i sestre, objavljena je u trenucima, momentima kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem napuštao Meku. Kada je napustio Meku. Kada je činio hidžru iz Mekke u Medinu. I da bi bolje shvatili poruke ove sure, kontekst ili konteksti okolnosti u kojima se to desilo moraju biti nama pred očima. Moramo zamisliti, podsjetiti se Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako je on učinio hidžru. Ova sura dolazi u stanju poslaniku alejhi salatu vesselam, u stanju kada on je pokušao na razne načine da ljude, kako mi kažemo, ubijedi da je ono što mu je Allah objavio istina. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokušao je sa pozivanjem svojih najbližih, svojih amidža, svojih tetki, svojih komšija, svojih rođaka, pa onih koje je znao ili s kojima je bio prilično blizak prije nego što je postao poslanik. Pa nije to urodilo plodom.
Ne samo da nije urodilo plodom, već Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, one vjernike koji su prihvatili njega kao poslanika i prihvatili da nema drugog Boga osim Allaha, morao je kriti da bi im sačuvao život. Pa su se skrivali u kući Erkama ibn Ebi Erkama. Pa onda kada je stanje postalo malo slobodnije, nakon toga su došla iskušenja takva da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da bi sačuvao poslanicu Islama, morao poslati te muslimane da idu iz Mekke, da sačuvaju svoje živote i da sačuvaju svoju vjeru. Pa se desila prva hidžra u Abesiniju, pa su se ljudi vratili iz Abesinije, onda se desila druga hidžra u Abesiniju, pa su se ljudi ponovo vratili iz Abesinije u Meku. Sve to da bi preživljavali ogromne pritiske, ogromna iskušenja od mušrika Mekke, koji su ih sve više i više kažnjavali, odnosno sve više i više izlagali torturi i mučenju. U takvom stanju, Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, dolazile su objave. Dolazila je objava da će Allah dželešanu pomoći vjernike. Ja Rabbi, muče ih, a dolaze hajti, strpite se, Allah će vas pomoći. Protjeruju ih, Allah dželešanu kaže, strpite se, Allah će vam dati ono što je dobro za vas. I sve se to dešava, a iskušenja sve veća i veća. Kulminacija toga, s jedne strane, jeste da je poslanik alejhissalatu vesselam imao noćno putovanje, Isra i Mirađ. I nakon što je ponovo doživio poseban vid objave na sedmom nebu, spustio se ili vratio se u Meku, iskušenja postaju intenzivnija. I odluka je pala da sada svi muslimani koji su u Meki napuste Meku i odu u Medinu. Ostalo je samo nekoliko muslimana sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i njegovim drugom Ebu Bekrom u Meki. U takvom halu poslanik alejhi salatu vesselam želi da i on ode. I zato Ebu Bekr radijallahu anhu pita: "Kad ćemo i mi ići, Allahov poslanik?" Kaže: "Ja ne idem dok mi Allah ne naredi." Jer poslanik čeka za svaku važnu stvar, za svaku važnu odluku. Ne čeka razmišljanje i savjetovanje, nego čeka objavu od gospodara svjetova. I kada više nije bilo izlaza, kada više nije moglo ništa da se promijeni, Allah je naredio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da izađe iz Mekke. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlazi i na samom izlasku okreće se prema tom svom rodnom gradu i kaže riječi koje će ostati zapisane: "Tako mi Allaha, ti si najdraži grad Allahu. Tako mi Allaha da me narod koji u tebi živi nije protjerao, ja nikada iz tebe ne bih izašao." Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pored sve svoje ljubavi prema svom rodnom mjestu i prema gradu koji Allah voli najviše, morao napustiti Meku. I u takvom halu, dok poslanik sallallahu alejhi ve sellem napušta Meku, njemu se objavljuje ova sura. Objavljuje mu se sura kazivanja, priče, el-kasas. A šta ona zapravo poslaniku, alihi salatu selam, treba da usadi u njegovo srce? Šta ova sura želi da bude pouka prvo poslaniku, alihi salatu selam, a potom i svakom drugom? Ova sura, braćo i sestre, na prvom mjestu bit će pokazatelj Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, a time i svakom vjerniku, da Allah obećanje koje da sigurno ispunjava. I zato će ova sura pokazati nekoliko primjera kako je Allah
ispunio svoje obećanje. Obećanje koje je dao različitim vrstama ljudi, nekim poslanicima, a nekim neposlanicima, što bi mi rekli običnim ljudima, dakle ljudima koji nisu bili odabrani da budu poslanici, i kako je Allah Dželešanu primao dove u ovim ljudima kroz ovu suru. Dakle, glavna poruka, glavni cilj ove sure jeste da Allah Dželešanu ispunjava svoje obećanje. I zanimljivo je da Allah otpočinje ovu suru sa riječima netlu alejke min nebe i Musa i Firaun. Mi tebi kazujemo vijesti o Musau i Faraonu. Li qaumi yu'minun. Bil haqi li qaumi yu'minun. Istinite ljudima koji vjeruju. Jer Faraon predstavlja simbol sve tiranije u istoriji čovječanstva. A Musa a.s. predstavlja simbol onoga koji je slijedeći Allahovu objavu borio se protiv tiranije. U Mekki mušrici su bili tirani prema muslimanima i tirani prema Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam. Pa Allah Dželešanu otpočinje sa stanjem koje je bilo slično stanju prije. Stanje koje je bilo prije poslanika Muhammeda alihi salatu wasalam sličnom stanju u kojem su se našli muslimani. Da bi uveo poslanika alihi salatu wasalam i onoga ko čita ove ajete, da on uzvišeni doista ispunjava svoje obećanje. Jer on kada da obećanje, on ga nikada ne prekrši. Potom kaže inne fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Doista se Firaun uzdigao na zemlji. Podijelio je ljude na frakcije, skupine. Tako je s njima vladao. Jedne je tlačio. Mušku djecu im je ubijao, a žensku u životu ostavljao. Doista je on nered činio. Kada se spomene Faraon, često ljudi misle da je to bio jedan lud čovjek. Luđak. On nije znao šta radi. Samo naredio. Ubijte ovoga. Ostavite živog ovoga. Donesite mi ovo. Donesite mi ono. Naročito u sredini u kojoj smo mi odrasli. A Boga mi sada i šire. A to je kada se predstavlja Faraon. Kako se predstavlja? U crtanim filmovima, u pričama, u filmovima. A mi smo odrasli u tom ambijentu. Jel ima neko od vas da nije gledao crtani kad je bio mali? I da nije gledao neku verziju Faraona dok je bio mali? Nema. Gledali smo. A kako se predstavlja Faraon? Luđak. Vrišti na svoje podanike. Nema kontrolu nad onim što radi. Međutim, nije on bio luđak. Takav luđak nije bio. Bio je izuzetno pametan. Jer ne možeš biti luđak i da te ljudi puste da vladaš njima. Mora biti izuzetno lukav. Izuzetno mudar. I takav je bio. Kur'anski ajeti upravo na to ukazuju. Da je bio mudar. Jer on sve što je radio, nije radio, iako je bio tiranin, nije radio samo po naredbi. Uvijek je uzimao, sakupljao velikane, savjetovao se sa njima šta da uradi. Pa kada je trebalo ovu odluku donijeti, da se ubijaju muška djeca, a u životu ostavljaju ženska djeca, ni to sam nije uradio. Nego je pitao druge šta misle, šta da on radi. Jer njemu treba legitimnost njegovih postupaka. Da ljudi prihvate i svare da to što radi je opravdano. Jer ne može on raditi
bilo šta što će izazvati pobunu kod njegovih ljudi. Mora to na neki način opravdati. A zatim, kojom metodom se koristio da vlada ljudima? Kaže, dja'ale ehleha šija'a. On je stanovnike kojima je vladao činio skupinama, različitim, dijelio ih na frakcije. Po onom šablonu, zavadi pa vladaj. Zavadi pa vladaj. Jer njemu je bilo primarno da zadrži vlast. Jer vlast nosi sa sobom beneficije. I na tom putu on će uraditi sve što je potrebno i neophodno da sačuva vlast. Jedna od tih stvari jeste da podijeli ljude da bi on mogao vladati, da ih okrene jedne protiv drugih, a druga stvar jeste ono što je došlo kao upozorenje njemu. Naime, učenjaci spominju da su vračari rekli faraonu, izvračali, da će se pojaviti jedan dječak u Benu Israilu koji će srušiti njegovu vlast, svrgnuti ga sa vlasti. Tako su mu protumačili. Drugo tumačenje jeste da je on sanjao da će neko iz Benu Israila, jedan dječak, svrgnuti ga sa vlasti. I da bi umanjio mogućnost da bude svrgnut s vlasti, da bi umanjio mogućnost da se to desi, da ima kontrolu nad svim dešavanjima, on je došao sa svojom svitom na zaključak kako da umanji tu mogućnost. Dosjetili su se da jedan narod koji nije njihov narod, koji je došao iz Palestine, bili su manjina, doselili se u Egipat u vrijeme kada je bilo pogodno za njih da se dosele, da će iz tog naroda, iz te manjine, neko dijete njega srušiti. Pa da umanje rizik, oni su odlučili da svake druge godine ostave živu mušku djecu i žensku djecu, a svake druge da ubijaju svu mušku djecu. Dakle, u savremenom svijetu to bi bilo, dođu kod žene koja je rodila dijete, oduzmu joj dijete i ne da ga stave u kolektivni smještaj za djecu ili u dom za nezbrinutu djecu, već ubiju dijete. Ubiju ga. I u takvom stanju, u takvom halu počinju da žive Benu Israilu. Dakle, stanje koje je bilo gore nego stanje koje je bilo muslimanima u Mekki, gdje oni nisu ubijali svako muško dijete svake druge godine, nego su ubijali ili mučili određene muslimane koji su bili slabi, nisu imali zaštitu i vršili pritisak na njih da ostave Muhammedu a.s. vjeru, kako su oni govorili, i da ih vrate u njihovo mnogobožstvo. Pa je tu ta komparacija između onoga što se dešavalo. I kao što je faraon iz Egipta bio tiranin, a bio je mudar, lukav, tako je jedan od vođa mušrika Mekke stekao titulu faraona ovoga umeta. A to nije bio niko drugi do Ebul Hakem, kasnije nazvan Ebu Džehl. A Ebu El Hakem znači mudrac, braćo i sestre. Mudrac. To mu je bio nadimak. Zato što nije bio blentav, blesav, luđak, nego bio izrazito pametan, izrazito mudar, izrazito lukav. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znajući da je on tako pametan, bistar i mudar, molio je Allaha Đelešanu da uputi jednog od dvojice Omera. Kaže se Omera zato što u arapskom jeziku se kaže Amr i Omer i hoćeš da staviš ih u jedninu, da ne spominješ to Amr i Omer, kažeš dvojica Omera.
Pa je poslanik alejhiselatu vesselam učio dovu Allahu uputi jednog od dvojice. Amra ibn al-Hakema, Ebu Džahla, ili Ebu al-Hakema, i Omer ibn al-Hattaba. Pa je Allah Žešanu, zato što je poslanik s.a.v. vidio u obojici oštroumnost. U obojici je vidio oštroumnost, alaihi salatu wasalam. I zato je molio Allah Žešanu da uputi jednog od njih dvojice. Pa je Allah Žešanu odabrao Omera ibn al-Hattaba, radijallahu anhu, koji kada je primio islam, bila je to velika pobjeda za muslimane. I zato molim vas da kada hoćete da asocirate je li neko bio luđak ili je bio mudar, ali je bio zao, uzmite primjer i faraona i Ebu Džehla, koji su bili mudri, ali su bili zli. Bili su zli. I toliko su bili zli da Allah ni jednog ni drugog nije uputio i da je Allah i jednog i drugog učinio primjerom ljudima, da iako si mudar, pametan, bistar, lukav, vješt, a zao si, nećeš dobiti Allahovu želešanu putu. Iako si mudar, pametan, bistar, učen, znan, ne možeš imati Allahovu uputu ako ti Allah to ne da. Ne možeš ti prigrabiti sebi uputu, niti možeš nekome usaditi uputu u njegovo srce, već je to isključivo u Allahovu želešanu ingerenciji. Innehu kane midel mufsini. Doista je on nered činio na zemlji. Strašan nered. Ne samo ubijanjem te loše djece, te djece muške u tom narodu, nego sa mnogim drugim aspektima. Bio je onaj koji čini nered. A šta Allah hoće? Šta Allah hoće kada se dešavaju neredi? Šta Allah hoće kada se muče vjernici i vjernice? Šta Allah hoće kada tirani mogu sasvim slobodno da ispunjavaju svoju tiraniju? Jel to Allah hoće da kažnjava vjernike? Jel to Allah hoće njima da bude blagodaran? Ili Allah hoće nešto drugo? To je pitanje. A na to pitanje odgovara uzvišeni gospodar, pa kaže وَنُرِيدُ أَنَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ وَنُمَكِّنَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُمَا كَانُوا يَحْذَرُونَ. A mi smo htjeli da one koji su na zemlji bili tlačeni milošću obaspemo i da ih vođama i nasljednicima učinimo i da im na zemlji vlast darujemo, a da faraonu i Hamanu i vojskama njihovim damo da dožive baš ono zbog čega su od njih strahovali. Mi hoćemo, kaže uzvišeni gospodar, da one koji su bili tlačeni, milošću obaspemo. Prva stvar, iako su tlačeni, nije Allah Žešanu dao im da budu tlačeni zato što on ne može da ih zaštiti. Zato što on njih ne voli. Zato što on hoće drugi da budu gornji. Ne. Nego zato što Allah hoće ljudima da pokaže, naročito vjernicima, da bez obzira na dešavanja, moramo shvatiti da dešava se ono što Allah hoće, a ne ono što mi hoćemo. I kada se nađemo u situaciji da smo donji, da smo potlačeni, da smo marginalizirani, moramo da znamo da iza toga stoji mudrost. Da Allah hoće nešto. Da bismo lakše prihvatili stanje u kojem se nalazimo. Da znamo da će se desiti ono što Allah hoće. A ovdje je Allah spomenuo da on hoće da obaspe one koji su bili tlačeni milošću i da ih učini vođama. La ilaha illallah. Da ih učini vođama i da im poslije toga da vlast. I znate, u savremenoj historiji, uključujući i rahmetli predsjednik, mučen u zatvor, dobiješ robiju 14 ili više godina, i poslije predsjednik države. Subhanallah. Kako se stanje promijenilo?
promijeni se stanje. Jer neće biti onako kako hoće neki faraoni i neki smutljivci, nego će biti onako kako Allah Želešanu hoće. Allah Želešanu nekad da taj primjer među nevjernicima. Pa vi znate, da ne spominjemo imena vladara poput onoga u Južnoj Africi, koliko je godina bio u zatvoru, pa je poslije postao predsjednik, a nevjernici. A kako li onda tek sa vjernicima? Zato vjernik treba da zna, braćo i sestre, da bez obzira na dešavanja, mora čovjek vjerovati u Allahovo obećanje. I ovdje već Allah Dželešanu uvodi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i sve nas u to da Allahovo Dželešanu obećanje će biti ispunjeno, jer znamo iz nastavka ovoga šta se desilo, iz nastavka koranskih kazivanja šta se desilo sa faraonom i znamo da su Musa alejhi selam i njegov narod bili spašeni i da im je Allah dao vlast na zemlji. Pa Allah Dželešanu poslaniku alejhi salatu selam polako ga uvodi da shvati da ta obećanja koje je on dao svojom poslaniku i vjernicima, sigurno će se ispuniti. Makoliko vremena prošlo, makolika bila iskušenja, obećanje Allahova će se ispuniti. Ali ne samo da će se ispuniti, da im Allah da vlast na zemlji, nego da oni koji su se bojali, koji su uradili sve da bi vjernike i vjernice marginalizirali u društvu, u čovječanstvu, Allah će im pokazati ono što nisu voljeli da im se desi. Ono čega se bojao faraon, što je nastojao da eliminiše, rizik da će se pojaviti neko iz njegovog naroda, odnosno iz Benu Israila, ko će mu srušiti vlast, upravo se i desilo. Hoćete li još malo da nastavi? A? Ovo je 40 minuta. Ne smijem puno. Mogu još 10 minuta samo. Mogu još 10 minuta. Ja bih radije ovdje se zaustavio ako Bog da, pa da nastavimo inšallah sljedeći put. Jer sljedeći put dolazi do primjera konkretnih obećanja koje je Allah Dželešanu ispunio da bi se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem učvrstilo njegovo srce, smirilo, da bi se njegova tuga smanjila, da bi se njegov trud u misiji ispunjavanja i prenošenja objave, da bi taj trud bio veći, intenzivniji i plodnosniji. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka rabbi. Wa atubu ilayka.